Kostadin Vasić imenovan je za vršioca dužnosti direktora javne ustanove Turistička organizacija Republike Srpske, te će tako na toj poziciji zamijeniti Miodraga Lončarevića. Naime, vlada Srpske donijela je rješenje o razrješenju Lončarevića sa ove funkcije zbog isteka perioda na koji je imenovan, a koji je također bio vršilac dužnosti ove organizacije. Kako prenose mediji, Vasić je imenovan na period od 2 mjeseca. On je ranije bio i direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske i kadar Ujedinjene Srpske Nenada Stevandića.